U Sarajevu je u popodnevnim časovima počelo ponovljeno kontrolno brojanje glasova za predsjednika Republike Srpske. Iz CIK-a veoma malo informacije o samom postupku, kao i o tehničkim i kadrovskim kapacitetima sa kojima se ušlo u ovaj proces. Iz Republike Srpske, uz zabrinutost za transparentnost cijelog postupka, jasan stav u pitanju je pokušaj prekrajanja izborne volje građana. Brojanje u sarajevskoj dvorani Zetra prati kolega Gvozden Šarac. Nešto više od 4 časa traje ponovno brojanje glasova za predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske i to je proces koji se prvi put dešava u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. U sali iza mojih leđa je 10 stolova po 5 brojača za svakim 50 u smjeni. Radit će se u 3 smjene. Koliko će sve to trajati, niko pouzdano ne može da kaže. Ono što znamo da se sada prebrojavaju glasovi koji dolaze sa glasačkih mjesta u Bijeljini. Potom oni iz Banja Luke, neposredno prije ovog uključenja, ovdje ispred Centra za brojanje glasova, stigli su, vidjeli smo dva kombija sa vrećama upravo iz tog grada, iz Banja Luke. Iz CIK-a su rekli da su se za taj redoslijed odlučili zato što je riječ o dvije najveće izborne jedinice u Republici Srpskoj. Doboj je sljedeći, posle Bijeljine i Banja Luki. Ako je suditi po ovom tempu brojanja do sada, prije subote, teško možemo očekivati da će biti otvorene vreće iz tog grada koji je do sada problematizovan, neopravdano, rekao bih. Od pojedinih akreditovanih posmatrača dobili smo neke informacije, iako je i suviše rano da iznosimo projekcije rezultata sa ponovnog brojanja. Dakle, sa 4-5 biračkih glasačkih mjesta u Bijeljini, rezultati ponovnog brojanja gotovo pa da su identični sa prvim brojanjem, razlikuju se u glas 2. Na jednom biračkom mjestu Jeleni Trivić sada je upisano 10 glasova manje. Riječ je o nezvaničnim podacima, ograđujem se i o malom uzorku, tako da je i suviše rano donositi bilo kakve projekcije. Zašto se Centralna izborna komisija odlučila za ponovno brojanje glasova, kako je sve ovo organizovala, u prilogu Branke Kesić. Danas u Sarajevskoj Zetri ponovno brojanje glasačkih listića za predsjednika i potpredsjednike Republike Srpske. Glasovi će se prebrojavati u 3 smjene, ali se i dalje ne zna koliko će prebrojavanje glasova potrajati. Ono što je sigurno, prvo su otvorene vreće iz Banja Luke i Bijeljine, za 10 stolova po 5 brojača. Glavni centar za brojanje raspisao je 3 javna poziva za zapošljavanje, jer se na prva dva nije javilo dovoljno kandidata. Iz CIK-a ističu da su izabrani kandidati prošli odgovarajuće obuke. Nakon toga krenuli smo sa selekcijom, sa zapošljavanjem i obukom za te ljude. Svi ovi ljudi su radili na obuci, oni već 10. dan rade na prebrojavanje i tih 10 dana stekli su poprilično iskustvo, pošto su morali da broje glasačke listiće za mobilne timove, nepotvrđene i odsustvo i glasačke listiće i pakete koji su pristigli putem pošte. Mišković kaže da je pri zapošljavanju vođeno računa o polnoj nacionalnoj strukturi te entitetskoj zastupljenosti. Novinarima je pažnju privuklo lice sa video snimka sa zvaničnom akreditacijom CIK-a. Može intervju, jedno pitanje. Predsjednik Centralne izborne komisije BiH Suadar Nautović kaže da će konačni rezultati biti potvrđeni u zakonskom roku 30 dana od izbora. Odbacuje kritike da su naredbe nezakonite i preuranjene. Izgovor su mu Šmitove nametnute izmjene. Od 3. augusta je izmijenjen izborni zakon Bosne i Hercegovine koji je donesen nametnut od strane visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini i tim izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine je proširen član 6.7 izbornog zakona koji je propisao da Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine kada odlučuje po službenoj dužnosti ima ovlaštenja da naredi Centru za brojanje oduzimanja određenih radnji u cilju ispravnog utvrđivanja rezultata izbora. Arnautovića demantuje Milan Tegeltija. Kaže da se naredba može izdati, ali kad se utvrde nepravilnosti, što CIK nije ni mogao da utvrdi, jer nije ni bio u toj fazi postupka. Naredba CIK-a o ponovnom prebrojavanju glasova je jasna namjera da se želi prekrajati volja građana Republike Srpske, u kojoj učestvuju opozicija, međunarodni faktor u BiH i strane ambasade, kaže srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Pita zar nije dovoljan dokaz da je riječ o prekrajanju izborne volje građana i priznanje pojedinih članova PDP-a da su vršili pritisak na CIK-u u kojem sjede članovi bliski opozicionim političkim partijama. Podsjeća, cilj im je destabilizacija Srpske. Ja sam dobio informaciju da su vreće mijenjale 4 mjesta dok dođu do ovo. 4 mjesta. Na 4 mjesta svašta se može desiti. Ali nek rade što hoće.
neka rade što hoće, volja naroda je veoma jasna, Republika Srpska ima izabranu i potvrđenu staru vlast i nastavit ćemo dalje. CIK je danas naredio i otvaranje vreća sa 4 biračka mjesta u Banja Luci, sa kojih, kako tvrde, nisu dostavljeni obrasci za predsjedništvo BiH, Parlamentarnu skupštinu BiH i Narodnu skupštinu Republike Srpske. Iako je pod određenim uslovima u Sarajevskoj Zetri dozvoljeno prisustvo televizija koje će cijeli proces moći da prenose uživo, Radio Televizija Republike Srpske neće realizovati TV prenos kontrolnog ponovnog brojanja glasova za predsjednika i potpredsjednika Srpske u glavnom centru za brojanje u Sarajevu, jer Centralna izborna komisija BiH nije obezbijedila adekvatne uslove za to, odnosno nemoguće je da jednom kamerom bude obezbijeđen vjerodostojan snimak.